أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، draga i poštovana braćo i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musliman i muslimanka koji praktikuju, koji žive islam, nužno je da se okite lijepim osobinama. A jedna od prefinjenih, lijepih osobina koja je nužno da se nađe u dijelima jednog muslimana, u njegovom ponašanju, u njegovom držanju, je stid. Stid. Draga moja braćo i cijenjene sestre, musliman i muslimanka se prvo stide Allaha. Musliman i muslimanka se stide i ljudi. Musliman i muslimanka se stide sami sebe. Odnosno, stide se svojih dijela koja učine, a za koja znaju da nisu dobra, da nisu lijepa, da ih Allah ne voli, da ih ne vole ljudi i za koja sami osjete u svome srcu i u svojim dušama da nisu dobra. Uzvišeni Allah dželle še'nuhu, braćo i sestre, ovu plemenitu i lijepu osobinu je spomenuo u Kur'anu Kerimu i kazao: فَجَاءَتْهُ إِهْدَاهُمَا تَمْشِي عَلَى اسْتِحْيَاءٍ فَقَالَتْ. Opisujući Musa alejhi salatu vesselam i Šuajbove kćerke, gdje uzvišeni Allah tebareke ve taala kaže: i kada je jedna od njih dvije došla kod njega, kako? Stidljivo došla. Došla tako neprimjetno. Došla neprimjetno, obratila mu se neprimjetno, završila razgovor neprimjetno i otišla od njega neprimjetno. To ukazuje na ahlak, na moral jedne muslimanke. A jedna od najznačajnijih stavki i osobina kojom se opisuje i karakteriše ahlak muslimana i muslimanke je njegov stid. Njegov stid. Zašto je uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala u pomenutom ajeti Kerimu spomenuo da se ona stidila, a ne on? Zašto je spomenut stid žene, a ne stid muškarca? Draga moja braćo i cijenjene sestre, dragi moji roditelji, dragi babe, dragi djedovi, Allah je spomenuo u Kur'anu stid žene zato što je stid lijep kod muškarca, ali je još ljepši kad se nađe kod žene. Lijepo je vidjeti muškarac kada se stidi, kada ima onaj obraz, onaj osjećaj, ali je još ljepše kada se vidi stidna, skromna, skrušena, ponizna, sramna, sramežljiva žena muslimanka.
taj stid je jedna vrsta korektora. To je zapravo jedan senzor koji se nalazi na našim dušama. Kada čovjek uradi nešto loše, pa to njegova, na njegovu dušu ostavi traga. Ostavi traga. Ovi senzori prorade. Odnosno, ovi senzori koji se zovu, da kažemo, stid, senzori stida, oni su povezani sa našom dušom. Onda kada ovi senzori zahrđaju, hrđa i naša duša. Odnosno, kada je naša duša zahrđala, to znači da i ovi senzori lape i gube svoju osjetljivost. Zato ćemo vidjeti ljude koji su daleko od Allaha, koji su daleko od Islama, koji su daleko od vjere, koji su mnogo u grijesima, koji čine puno grijeha, da nemaju stida. Sve što čovjek više griješi, ti senzori njegovi, takozvani senzori stida, su sve slabiji i slabiji i slabiji. I njegova duša jednostavno ne prepoznaje više šta je to djelo od kojeg se treba stidjeti. Šta je to djelo od kojeg se ne treba stidjeti. Pa ćemo vidjeti kćerke koje se ne stide svojih baba i majki, kćerke koje se ne stide u svojim kućama, svoje braće i sestara. Vidjet ćemo naše djevojke koje se ne stide svojih djela na ulicama. Vidjet ćemo sina koji se ne stidi pred babom i majkom. Vidjet ćemo mnoge muslimane koji danas rade sve i svašta, a ne stide se tih svojih djela. Zašto? Zato što su svoje duše zaprljali. Kada se duša zaprlja, kada se namnoži grijeha, kada se ostavi namaz, kada se ostavi ono što je Allah naredio, ona crni, pa malo pomalo, pa sve je više crna i crna. Kako ona crni, tako su slabi i ovi senzori. Jedan od tih senzora je stid. Stid regulira, draga moja braćo i cijenjene sestre, ponašanje jednog muslimana i muslimanki. Zato je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kazao u hadisu kojeg bilježi Imam Buharija: Inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna' ma shi'ta. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Ono što je ostalo od naroda i njihovih poslanika prijašnjih generacija je između ostalog izreka: Iza lem testahi, fasna' ma shi't. Ako se ne stidiš, radi šta hoćeš. To je dokaz da čovjek, ako nema kod sebe stida, on zapravo ne zna razlikovati šta je dobro, šta je loše. Ako nema kod sebe stida, on nema jednog od glavnih senzora na svojoj duši koji će alarmirat i upozorit njegovu dušu na situaciju, odnosno na djelo koje je uradio. Zato ćemo vidjeti javni nemoral, javno ispijanje alkohola, javni gibet, javnu laž, javne potvore. Zato viđamo javnu kocku, javne razne grijehe od kojih su se naši skori preci u bliskoj prošlosti i te kako stidjeli. Sjećamo se možda svi vremena kada se je govorilo da momak i djevojka koji čak ašikuju pod pendžerom, kako je to u našoj tradiciji bilo, ašikuju pod pendžerom sa babom i sa majkom iza leđa, pa se govorilo kakva je ta djevojka. Tolike su granice bile moralnosti da su ljudi jednostavno stidjeli se i vodili računa o tome šta radi i kako radi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Imam Buharija i Muslim: "Wal haya'u shu'batun min al-iman", a istid je dio imana. Onaj ko nema stida, kao da se želi kazati njegov iman je slab i upitan. Molim Allaha te bareke ve taala da nas učini od onih koji su na pravom putu, da nas pomogne. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.